pri kraju su radovi na uređenju samog centra Zlatibora, na ozelenjavanju površina, postavljanju urbanog mobilijara na Kraljevom trgu i pobodnim ulicama, rekonstrukciji ali i asfaltiranju ulica i puteva u Čajetini na Zlatiboru i okolnim mesnim zajednicama. Među njima su i asfaltni radovi na ulici između pošte i ambulante na Zlatiboru, kao i postavljanje parking mesta na istoj lokaciji. Ovdje se radi asfaltiranje ulice i parking prostora u samom centru između pošte i ambulante i tu će biti nekih stotinak parking mesta što će donekle olakšati probleme sa parking prostorom, kao i nova saobraćajnica do uključenja ka Čigotu. Ovih dana je u planu da se završi još nekoliko putnih pravaca na samom Zlatiboru, rekonstrukcija dve ulice u Čajetini i još nekoliko putnih pravaca, odnosno ulica i puteva u seoskim mesnim zajednicama. Iskreno se nadam da će nas vrijeme poslužiti, da ćemo uspjeti da realizujemo i završimo sve te planirane projekte iz ovogodišnjeg tendera. U samom centru Zlatibora završeno je asfaltiranje ulice koja vodi od hotela Olimp do restorana Jezero, a u toku su završni radovi na sportskom parku koji uključuje posljednje uređenje, ozelenjavanje, sadnju cveća i postavljanje klupa. Đurić je podsjetio da je budžet Čajetine za 2021. godinu pripremljen i nalazi se na zvaničnom sajtu opštine, tako da svi zainteresovani građani mogu da daju svoje predloge i sugestije na taj budžet. I planirano je da sednica za usvajanje tog budžeta bude 10. decembra. Budžet je planiran otprilike na ovogodišnjem nivou. Ono što želim da istaknem jeste da smo mi ove godine imali rebalans budžeta kojim smo povećali prethodno planirana sredstva i on će se ostvariti i u većem iznosu nego što smo planirali, tako da nismo imali problema sa prilivom sredstava u budžet. Đurić se nada dobrom prilivu budžeta i naredne godine, jer su i u 2021. kako je rekao, planirane krupne investicije u ovoj opštini. Početka izgradnje vodovoda Sušičko Vrelo, rekonstrukcija fabrike vode u Ribnici, izgradnja rezervoara ovdje na Zlatiboru 2000 kubnih metara, kao i izgradnja još novih putnih pravaca, puteva, ulica, rekonstrukcija postojećih puteva i ulica, nabavka i ugradnja fontane u samom jezeru i završetak radova u samom centru. Predsjednik Skupštine opštine Čajetina očekuje da će radovi biti završeni na proleće ili do početka letnje turističke sezone, kako bi Zlatibor, naveo je Đurić, zasijao u novom i lepšem svetlu.